Oko 20 djece iz grupe u kojoj je potvrđeno prisustvo koronavirusa u drugom tuzlanskom vrtiću Pčelica sutra će biti testirano. Na području tuzlanskog kantona trenutno je ukupno 70 aktivnih slučajeva. Kada je riječ o današnjim novim slučajevima, među pozitivnim su i 4 nepovezana slučaja iz Tuzle. Među dosadašnjim pozitivnim slučajevima u posljednjem ciklusu, odnosno u ovom drugom ciklusu, su i uposlenici rudnika Banovići, rudnika Šikulje, Đurđevik, rudnika Soli, Cementare, mikrokreditne organizacije te Doma zdravlja Živinice, što pokazuje da stanje u tuzlanskom kantonu postaje sve ozbiljnije. Vrtići u Tuzli će biti zatvoreni u periodu od 14 dana s ciljem sprečavanja širenja virusa. U nastavku poslušajmo i šta kažu epidemiolozi, ali i direktorica vrtića. U narednom periodu, koji podrazumijeva 14 dana privremene obustave rada, sprovešće se sve neophodne protivepidemijske mjere. Sva odjeljenja bit će obrađena pojačanom i preventivnom i protivepidemijskom dezinfekcijom. Što se tiče djece, znači djeca uglavnom su bez simptoma, kao što je i bila prvo zaražena djevojčica u tom obdaništu, znači djeca su bez simptoma, što je znači dobro što se tiče djece. Idemo ka tome da se reaguje i da se sve riješi na najbolji mogući način. Ono što je najbitnije jeste da su dječica dobro, da su zdravo, da je to blagi oblik zaraze, kako nam struka kaže, i nadamo se da će se na tome završiti. Zbog situacije u Sarajevskom, Zeničko-Dobojskom i Tuzlanskom kantonu ići će se ka proglašenju epidemije u cijeloj federaciji, ističu iz Zavoda za javno zdravstvo. Vjerovatno ćemo se razmatrati određenim, da kažemo, pojačanim, da kažem, preporukama, možda nekim restriktivnim mjerama u smislu druženja, ograničenja, ne kretanja. U KC-u Tuzla je hospitalizirano 5 osoba, 2 pacijenta su od ranije tu, a kada je riječ o 3 nova slučaja, radi se o ženi iz najvećeg klastera Suha kod Živinica, te 2 osobe iz Živinica. U kakvom su stanju, poslušajmo šta kaže direktor UKC-a. To su suštini pacijenti koji su testirani na COVID po različitoj osnovi i na bolničkom sliječu. Oni su srednje teške kliničke slike i mi radimo po smjernicama koje smo uvijek radili. Izolovali ih i oni su na tretmanu. Epidemiolozi i dalje apeluju na građane da poštuju preporuke i mjere kako bi se spriječile posljedice, napominjući da se i u narednom periodu očekuje povećan broj osoba pozitivnih na koronavirus. Mirela Bektić, BHT1, Tuzla.